Narodna skupština i danas je nastavila svoju drugu redovnu sjednicu za početku prošle sedmice. Zasjedanje je nastavljeno raspravom o negativnom mišljenju koje je glavna služba za reviziju javnog sektora dala Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za 2013. godinu. Prema revizorskom izvještaju nepravilnosti je bilo mnogo. Najviše primjedbi izrečeno je na kredit u iznosu od oko 20 miliona maraka. Sporan je način izbora banke, zaduživanja, način isplate i činjenica da sve to nije evidentirano u knjigama Agencije za agrarna plaćanja. Glavni revizor u izvještaju navodi da ministar nije sačinio zbirni budžetski zahtjev i da su se podsticaji dijelili mimo pravilnika. Više od 3,5 miliona podsticaja dobili su farmeri koji redovno ne izmiruju obaveze. Revizori su ministarstvu dali 11 preporuka, jedna od njih je da se u buduće ministarstvo zadužuje u skladu sa zakonom. Dio rasprave pogledajmo u izjavama, a u dijelu rasprave podsjetit ću da je učestvovala samo opozicija. Nema uvijek pisanog traga o provjeri da li je podnosilac zahtjeva evidentiran u registar dužnika. Nije uvijek evidentirana osnova za obračun sredstava podsticaja. Pazite, dajete nekom sredstvo, a ne imate evidentiranu osnovu. Pa na šta to upućuje? Nego na zloupotrebu. Jer ne može ministarstvo da se zadužuje, pobogu. Pa zamislite kakav bi haos nastao u finansijskom sistemu Republike Srpske kad bi se mogao svako zaduživati kako hoće i kad mu pragne. I za bilo koje namjene. Naravno, ovo tumače dobrim namjerama. Treba da vratimo ono što smo obračunali i nismo platili. Imate vi drugi način. Predvidite sredstva u budžetu u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu dovoljno za isplatu obaveza koje su predviđene pravilnikom. Ili mijenjajte pravilnik.